أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nema ništa novo da se kaže. Današnji raspored je sljedeći. Prvi čas akida, profesor Elvedin Husembašić. Drugi čas isto tako akida, Elvedin Husembašić. I treći čas rekaik, profesor Adnan Magić. Znači, počet ćemo sa prvim časom iz akide. Bojrom, profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nebina Muhammedu alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Poznato je da mi radimo i govorimo o dijelima srca. Današnje dijelo srca koje je vađib i koje je veoma važno je hušu'un ili skrušenost. Skrušenost. Neko može reći, a da li je baš skrušenost dijelo srca? Što skrušenost ne bi bilo dijelo tijela? Jer kad je čovjek skrušen, obori oči, smiri se i tako dalje. Kao odgovor na to kaže nam Ibnul Kajim u svom dijelu Medaređu Salikin, Eđma'al arifun. Znači, postoji konsenzus učenjaka da je skrušenost u srcu. Ali plod skrušenosti vidi se na tijelu. Znači, skrušenost je u srcu, a njeni plodovi, njeni tragovi vide se na čemu? Na tijelu, na očima, na rukama, na sluhu i tako dalje. Pa šta je to skrušenost? Poslušajte nekoliko definicija u vezi sa tom pričom. Kažu učenjaci naši, skrušenost u arapskom jeziku znači poniznost i predanost. Znači, u arapskom jeziku kad bismo pokušali prevesti tu riječ, preveli bi je kao nešto što se zove poniznost i predanost. A što se tiče značenja skrušenosti ili hušua u šerijetu, imamo nekoliko definicija. Kaže Ibnul Kajim, to je osjećaj nastao spojem veličanja Allaha, ljubavi prema njemu, poniznosti i potpune predanosti. Kaže Ibnul Kajim, hušu ili skrušenost je osjećaj koji je nastao spojem veličanja Allaha, ljubavi prema njemu, poniznosti i potpune predanosti. Poniznosti i potpune predanosti. Kaže Ibn Hajar, normalno čuli ste za njega, mislim, to je komentator Buharine zbirke hadisa. Komentator Buharine zbirke hadisa, i on u toj zbirci definisao je, odnosno prenio je definiciju učenjaka o skrušenosti na sljedeći način. Kaže on, skrušenost je u nekim slučajevima dijelo srca što se manifestuje strahopoštovanjem. A nekada je dijelo tijela, a manifestuje se smirenošću. Neki učenjaci kažu da bi skrušenost bila skrušenost, mora se spojiti to dvoje. Što znači, mora biti strahopoštovanje u srcu i smirenost na tijelu. Je li jasna definicija ova? Znači, šta mi sad možemo iz ovih definicija reći? Ima ovdje još neke definicije od Ibn Ređeba i Ibn Tejmije i drugi, to će se dobiti pismeno.
Skrušenost je znači djelo srca i to je osjećaj koji nastaje zbog spoznaje Allahove veličine, strahopoštovanja prema njemu, i on se manifestuje na čovjekovom tijelu u vidu skrušenosti dijelova tijela, pogleda i tako dalje. Je li to u redu do ulaza? Zašto je skrušenost važan ibadet? Pod jedan. Skrušenost je imanski vađib. Skrušenost je šta? Kako to? Kako? Zato što jedan od vađiva imana jeste skrušenost. Ali pazite, morate imati nešto u vidu. Postoji dvije vrste skrušenosti. O tome ćemo govoriti nešto kasnije. To je skrušenost koja je farz u svakom stanju i skrušenost koja je vađiv u nekim stanjima. Recimo, skrušenost u namazu, vađiv je samo kad je namaz. Ali ova imanska skrušenost, ta doza skrušenosti i poniznosti koja je u suprotnosti sa ohološću, ona je vađib u svakom momentu. I ne smije doći moment da čovjek se oholi u toj mjeri da odbija istinu. Znači, skrušenost u smislu prihvatanja istine, ona mora biti vađib u svakom momentu koji nikada se ne odvaja od vjernika. Drugo, spada u namaske vađibe. Znači, po ispravnom mišljenju učenjaka, skrušenost je namaski vađib, fars. Treće, zašto je važan? Zato što povećava vrijednost ibadetima. Ibadet obavljen sa trunkom skrušenosti bolji je od stotinu ibadeta bez skrušenosti u njima. Vrijednost ibadetima. Jer nije isti namaz čovjeka koji ga klanja skrušeno i namaz čovjeka koji gleda okolo ili gleda u sahat, tako dalje, dok klanja namaz. Četvrto. To je prvi ibadet koji će nestati u ummetu. Huzejfe radijallahu anhu prenio je, a to je zabilježio imam Tirmizi i također imam Hakim u svom Mustedraku, rekao je sljedeće riječi. Huzejfe, znači ashab Allahovog poslanika. Prvo čega će nestati u ovom ummetu je skrušenost. A posljednje će nestati namaz. Znači, prvo što će nestati jeste skrušenost, a posljednje namaz. I u nastavku on dalje kaže, uskoro će doći vrijeme kada ćeš ući u veliku džamiju, a nećeš u njoj vidjeti skrušena čovjeka. Uskoro će doći vrijeme kada ćeš ući u veliku džamiju, a nećeš u njoj vidjeti skrušena čovjeka. Kažu naši učenjaci hadisa, ovako nešto čovjek ne može reći od sebe. Jer ovo je stvar od gajba. Stvar što će se dogoditi u budućnosti. I zbog toga kažu, kada ashabi kažu neku izreku koja je vezana za budućnost, kao što je ova, onda ona ima propis hadisa, zato što oni to ne mogu reći po svom nahođenju, nego su vjerovatno to čuli od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Peto. Allah dželešanuhu je čekao 4 godine da bi vjernici ashabi u to vrijeme postigli ovu osobinu skrušenosti. Bilježi ima Muslim od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu anhu da je rekao da je prošlo 4 godine od primanja njihovog islama pa do objave ajeta u kojem Allah dželešanuhu kaže: أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Zar nije vrijeme da vjernička srca postanu skrušena
kada se spomenu Allahovi ajeti, kad se Allah spominje i ono što je spušteno od istine. Kaže Abdullah ibn Mesud, od primanja Islama do ovog ajeta prošlo je 4 godine. Znači 4 godine Allah Dželešanu je pustio taj period da bi oni postigli tu skrušenost. I zato mi možemo svako od sebe upitati kad smo počeli klanjati, kad smo počeli o vjeri razmišljati, koliko ima godina, koliko vremena je prošlo, pa da vidimo gdje smo mi na tom stepenu skrušenosti. To su neki razlozi zbog čega je skrušenost važna i zašto. Da vidimo neke ajete koji nam analiziraju skrušenost, odnosno govore o skrušenosti. Pa prvi ajet je ovaj: Alam ya'ni lilladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haq. Zar nije vrijeme da se vjernička srca skruše i da budu bogobojazna kada se Allah spominje i ono što je objavljeno od istine, i da ne budu kao oni kojima je data knjiga prije njih, pa im je vrijeme se odužilo i njihova srca su postala gruba, kruta, a mnogi od njih su grešnici. وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Ovo je u suri Al-Hadid 16. ajet. Znači vidimo ovdje da Allah Dželešanu na jedan fin, lijep način upozorava vjernike da je vrijeme da njihova srca postanu skrušena kada se spominje Allah Dželešanu i kada se slušaju ajeti. Slušajte sad drugi ajet koji govori o skrušenosti. Innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Anfal 2-4. Kaže Allah Dželešanu, jedino i samo su vjernici oni koji kada se Allah spomene, njihova srca se stegnu od straha. A kada im se ajeti njegovi uče, povećavaju im iman i na svoga gospodara se samo oslanje. Oni koji obavljaju namaz i dio onoga čime smo ih obskrbili udjeljuju, to su pravi i istinski vjernici. I njih čekaju visoki stepeni kod njihova gospodara, oprost i plemenita, lijepa opskrba. Znači, kako ovdje Allah Dželešanu spominje vjernike, prva osobina koju je spomenuo ovdje šta? Da su vjernici oni čija se srca poboje, ispune se strahom, skrušenošću, kada se Allah Dželešanu spomene. Slušajte sad treći ajet koji govori o skrušenosti. Allahu nezzele ahsan al hadith kitaben mutešabihen metani takše'irru minhu džuludu alledina jahšeuna rabbahum thumme telinu džuluduhum makulubuhum ila dikrillah dharike huda Allah jehdi bihi men ješa wa men yudlil fama lehu min had. Zumer 23. Allah spušta najljepši govor u vidu knjige koja je slična i čije se poruke ponavljaju stalno. Od tih ajeta ježi se koža onih koji strahuju od svoga gospodara. Potom se smiruje njihova koža i njihova srca kada Allaha spominju. I to je Allahova uputa kojom upućuje koga hoće, a onoga koga u zabludu odvede ne može ga niko uputiti. Znači i ovdje Allah Dželešanu spominje upravo tu bogobojaznost, skrušenost i da se kože naježe, potom se smire. Četvrti ajet. Kad aflahal mu'minun alladina hum fi salatihim hašihun. Uspjet će samo vjernici, oni koji su u svojim namazima skrušeni. Iz ovog ajeta razumijemo da oni koji nisu skrušeni, za njih nema uspjeha. Ovo je sura Al-Mu'minun od 1 do 2.
Hadisa isto tako mnogo, izabrali smo tri. Šta to hadisi kažu o skrušenosti? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio ima Muslim u svom sahihu: svaki dočekani namaz bit će iskup za počinjenje grijehe svakom muslimanu ako se lijepo abdesti, skrušenoga klanja i ispravno ruku obavi, pod uslovom da ne počini veliki grijeh. I to je tako cijeli život, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kad dođe namaz i ako musliman klanja pet dnevnih namaza, misli se na farzove, znači klanja pet dnevnih namaza i lijepo se abdesti, klanja skrušeno, u potpuni ruku, kaže učenjaci, ovdje je spomenut ruku, ali se misli na sve ruknove, takozvani tadilul arkan, znači sve što se mora od tih ruknova upotpuniti da upotpuni, bit će mu to iskup za grijehe pod jednim uslovom, a to je da ne počini veliki grijeh. Za veliki grijeh nije dovoljan namaz da ga iskupi, veliki grijeh zahtjeva teobu i pokajanje. Sada ja vas pitam iz ovog hadisa, da li hadis znači da ni mali grijesi neće biti iskupljeni namazom ako počini veliki grijeh, ili će mali grijesi biti iskupljeni, ali neće veliki grijeh biti iskupljen? Jer razumijete o čemu se radi? Znači, da vam dočaram pitanje. Poslanik kaže, klanjajte skrušeno, tako, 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 bit će vam oprošteni grijesi. Pod jednim uslovom da ne radite veliki grijeh. Šta znači pod tim uslovom? Znači, ako uradimo veliki grijeh, neće nam biti oprošteni ni mali, ili ako uradimo veliki grijeh, mali će biti oprošteni, ali veliki neće. Jeste li sada dočarali? Je li prvo ili drugo? Ja, vjerujte, još nisam našao odgovor na to pitanje. Znači, ne znam da li se misli na prvo ili na drugo. Postoji mogućnost i prvog i drugog, ali može se razumjeti jedno i drugo. Ja sam pokušao naći neki odgovor, ali u domenu komentara, dok li sam ja mogao doći, nisam našao odgovor na ovo pitanje. Allah dželešanu najbolje zna. Sljedeći hadis. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme na ruku je učio sljedeću dovu: skrušeni su i ponizni tebi i moj vid i moj sluh i moj mozak i moji živci i tako dalje. Ovo nam je zabilježio ima Muslim. Znači, kad bi poslanik klanjao u noćnom namazu na ruku, učio bi to. Znači, da su skrušeni Allahu i ponizni i njegovi živci i njegov sluh i njegovi. Na što ovaj hadis ukazuje i upućuje? Ukazuje da se skrušenost manifestuje na dijelovima tijela. Ali njeno pravo mjesto je, rekli smo, gdje? U srcu. Treći hadis. U stvari, to je izrekao na Huzejfena radijallahu anhu. Kaže on: prvo što ćete izgubiti u vjeri je skrušenost, a posljednje namaz. Ima klanjača u kojima nema nikakva dobra, kaže Huzejfe, a uskoro će doći vrijeme kada ćeš ući u veliku džamiju, a nećeš u njoj naći skrušena čovjeka. Znači, rekli smo da je ovo Huzejfina izreka, ali ima propis hadisa, zato što govori o stvarima koje su od gajba, a one se ne govori po nahođenju i po ličnom mišljenju. Je li ima nekih nejasnoća u vezi s ovim hadisima? Nema, znači. Dobro. Ostaje nam da vidimo stepene hušua, stepeni skrušenosti. Ibnul Kajim je podijelio stepene skrušenosti na tri stepena. Na tri stepena. Prvi stepen je ponizno robovanje Allahovoj naredbi i predaja njegovoj odredbi, te skrušenost zbog svijesti da nas Allah vidi u svakom momentu. Ponizno robovanje Allahovoj naredbi, predaja njegovoj odredbi,
te skrušenost i skromnost zbog toga što nas Allah vidi. To ćemo, bit će pojašnjenje šta ovo troje znači. Drugi stepen. Samo kritika, znači da kritikujemo sami sebe i svijest da smo manjkavi i grešni i slabi, a prema drugima da ih gledamo kroz njihove odlike, dobra djela i slično. Znači prema sebi, drugi stepen ove skrušenosti, kaže Ibn Kajim, je da smo samokritični prema sebi, ali prema drugima ne. Kad su u pitanju drugi ljudi oko nas, onda mi ono što nije u redu zatvorimo oči pred tim, a gledamo samo ono što je dobro od njih, njihove odlike i ono što su od dobra uradili. I to će nas, kaže Ibn Kajim, dovesti do dvije velike fajde. Prvo je, nećemo očekivati od drugih nekakvo veličanje, poštivanje i ne znam nija šta, jer mi inače smatramo sebe slabim, grešnim i manjkavim. A drugo je, bit ćemo zahvalni drugima na svemu što urade, pa ne samo prema nama, nego i prema drugima, zato što gledamo samo u njihove odlike i dobre osobine. A to je veoma važno za jednog čovjeka koji živi, koji je društveno biće i živi oko ljudi. Da ne očekuje od drugih previše da nešto moraju oni njemu, njegova nekakva prava, ovo, ono i tako dalje, ali da drugima daje sve što je u njegovoj moći i sve što ima od poštivanja, zahvalnosti na učinjenom dobru i tako, i tako dalje. I treći stepen, Ibn Kajim je to nazvao čišćenje srca od stvorenja. Znači da ne postoji, da srce čovjeka ne bude vezano za bilo koje stvorenje. To je treći stepen skrušenosti. I to je najveći. Šta znači ovi stepeni? Ako Bog da, podrobnije ćemo pojasniti na sljedećem času i nastavit ćemo o skrušenosti, a između ostalog govorit ćemo i o učenjacima i pobožnjacima i njihovom govoru o skrušenosti uz Allahovu pomoć. Kulu kauli hada, astagfirullahu, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed. Odmorite se malo pa ćemo o pitanjima i raspravama nakon drugog časa, pošto je to jedna cjelina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Prije nego što počne drugi čas, ja ću vas samo napomenuti, odnosno one koji se juče nisu potpisali, da se potpišu na naš spisak, znači ovdje na stolu opet poslije ovog časa, ko se juče nije potpisao, nek se danas potpiše. I slijedi predavanje, drugo predavanje iz akide profesora Vedin Sembašbud. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, babad. Govorili smo o stepenima skrušenosti. Je li tako ili nije? Koliko ima stepeni skrušenosti? Prvi. Ponizno robovanje Allahu, predaj njegovoj odredbi i skrušenosti, ponizno zato što nas Allah. Ponovi. Ponizno vjerovanje Allahu. Je li vjerovanje? Ponizno robovanje. Pokoravanje Allahove naredbi, dobro. Još. Da se čovjek preda njegovoj odredbi. I treći, zato što nas Allah šta gleda, vidi, dobro. Znači to je prvi stepen. Pa šta prvi stepen taj znači? Pratite me. Znači prvi stepen mi možemo podijeliti na neke tri cjeline. Prvo je ponizno pokoravanje Allahovoj naredbi. Allahove naredbe
imamo u šerijatu u obliku zabrana i u obliku naredbi. To znači da se njegovim naredbama i zabranama ni u kom slučaju ne suprotstavljamo. Ni šubhama, ni šehavatima. Znači, ni strastima, to jest odbijanjem, znamo da je istina, ali odbijamo to z neki svoj razloga lični, niti sumnjama nekakvima, to je da neko ubacuje neke sumnje, onda čovjek sumnja da li je to u principu Allahova naredba ili nije. Znači, da čovjek ponizno robuje i prihvati tu Allahovu naredbu sa srcem otvorenim za nju, vjerujući da je on potreban te upute i da je da mu ta uputa u principu treba i znači spas za njega. To znači ovaj prvi dio. A drugi dio u kome stoji da se moramo Allahovoj odredbi predati, odnosi se i na šerijatsku Allahovu odredbu, a odnosi se i na vjersku Allahovu odredbu. Jer od Allahove odredbe imamo dvije vrste. Šerijatska, to je ova prva, a druga je sudbinska, kosmička Allahova odredba, a to znači da ako čovjeka pogodi neka bolest, ako čovjeka pogodi neka nesreća ili nešto slično što nije mogao izbjeći, da se ne protivi tome, nego da to prihvati i strpi se na tome. A što se tiče trećeg dijela, a to je da nas Allah dželešanu vidi, to je srž skrušenosti, kao kaže Mukaim, i njegov sastavni dio, bez koga je skrušenost nezamisliva, i kažu učenjaci, nikada čovjek neće uraditi grijeh sve dok ne zaboravi na to. Znači, razlog i uzrok svakog grijeha čovjekovog je njegov zaborav da ga Allah dželešanu vidi i da je on uvijek s njim, svojim znanjem, vidom i sluhom. To je koji dio? To je prvi stepen. Drugi stepen smo već pojasnili, a treći stepen znači da čovjekovo srce ne veže se za ljude. To znači da djela koja radi i koja želi uraditi, ne želi raditi zbog ljudi, da bi dobio od njih neku korist ili da bi dobio od njih pohvalu i slično, nego jednostavno srce u potpunosti isprazni od tog osjećaja da nema tu ljudima mjesta i samo se posvjeti Allahu dželešanu. Je li to u redu sad? Sljedeći što nas interesuje o skrušenosti je kakvo je stanje ljudi u odnosu na skrušenost, odnosno hušu. Kažu učenjaci, ljudi se u odnosu na skrušenost mogu podijeliti u tri skupine. Prva skupina je sačinjena od grešnih. Prva skupina je sačinjena od grešnika. Znači, onih koji nisu ispunili vađib skrušenosti. Druga skupina su oni koji su umjereni. Kažu učenjaci, to su oni koji su ispunili vađib i zadržali se na vađibu, nisu išli u više stepene. I treća skupina, to su oni koji se nadmeću u skrušenosti. I u vezi s tim Allah dželešanuhu je rekao sljedeći ajet. Sura Fatir 23. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muhtasib wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah. Zalika huwa al-fadlu al-kabir. Nakon njih objavu i knjigu dali smo onima koje smo odabrali od naših robova, pa je jedan dio njih bio nasilan, to jest grešan, a drugi dio njih bio je umjeren, a bilo je i onih koji su se nadmetali u dobru sa Allahovom dozvolom, a to je velika blagodat.
Pitanje za vas. Allah Dželešanu je u ajetu poredao ljude na sljedeći način. Prvo je spomenuo grešnike, drugo spomenuo je umjerene, znači to su oni koji su ispunili vađib, obavezu, ali nisu se nešto nadmetali posebno u tom dobrom dijelu, i treći su, i oni su zadnji spomenuti, oni koji se nadmeću u dobru. Zašto? Što baš taj redoslijed? Što ne bi bilo, recimo, redoslijed, oni koji su najvredniji od ovih su oni koji se nadmeću u dobru? Što nisu oni prvi spomenuti, ali ne, oni su zadnji spomenuti? Znači ovo što je rekao Hadži Albin, to bi bilo negdje najbliže, iako, znači o čemu se radi tu? Koga ima najviše? Oni koji su zulumčari prema samom sebi, najviše tih ima. Potom idu oni koji su umjereni, znači ima dosta i onih koji ispunjavaju obavezu, ali nisu nešto Bog zna na nekim stepenima. I dolazi onaj najmanji dio, onaj šlag od ozgo svega toga, a to su oni koji se nadmeću u hajru i dobru. A Allah Dželešanuhu najbolje zna. Dalje, sljedeće što nas interesuje u vezi sa skrušenošću je, da li je skrušenost jedna ili se skrušenost može podijeliti u više vrsta? Učenjaci poput Ibn Kajima i drugih spomenuli su da se skrušenost dijeli na dvije vrste. Stvarna i istinska skrušenost i druga vrsta, lažna skrušenost. Pa šta je to stvarna skrušenost? Kažu, stvarna skrušenost je skrušenost koja se nalazi u srcu i manifestuje se na tijelu. Znači, to je skrušenost koja se nalazi u srcu i manifestuje se na tijelu. To je prava skrušenost. A šta je lažna skrušenost ili zovu je licemjerna skrušenost? Na nekim mjestima Ibn Kajim kaže to je licemjerna skrušenost. Koja je to skrušenost? To je skrušenost koja se nalazi na tijelu samo, ali nema je u srcu. To je lažna, neiskrena i pokuđena skrušenost. Je li to u redu sad? Međutim, ima jedna napomena ovdje. Kažu učenjaci, iz ove lažne skrušenosti izuzima se jedno stanje, a to je kada čovjek želi da dostigne stepen skrušenosti u srcu, pa on putem tijela pokušava tijelom na neki način da svoje tijelo natjera da bude skrušeno s ciljem da dođe do srca kao vid nekakve vježbe, i to je poželjno, to je jedan od načina da se dođe do skrušenosti. Ako je s tim ciljem, onda nije pokuđeno. Znači, ne može čovjek očekivati da će biti skrušen odjednom. Vidite, ashabi su bili ashabi, poslanik ih odgajao, pa je Allah Dželešanuhu pustio ih 4 godine da dođu do tog stepena, da osjeti skrušenost pravu. Znači, ako je s ciljem da se trenira ta skrušenost i da putem tijela dođe se do srca, onda u tom slučaju nije pokuđeno. A u suprotnim slučajima, jeste. Je li u redu to? Dobro. Sljedeće što nas interesuje je kako doći do skrušenosti. Na koji način? Pa pod jedan. Prvo, što češće da se čovjek sjeća, ako može uvijek, da ga Allah vidi. I to je osnovno. Drugo,
spoznaja ličnih slabosti, i slabosti u dijelima. Znači da se čovjek ne zavara ako on klanja 5 dnevnih namaza, recimo danas, i da misli da je to nešto veliko i ogromno, to jest veliko, to je ogromno, pogotovo ovdje za naše uvjete, ali ne treba da se umisli plaho i da misli da je nešto veliko. Ali ima ljudi koji klanjaju i noćni namaz, recimo, pa ima ljudi koji postije, pa ima ljudi koji daju sadake i tako dalje i tako dalje. Znači uvijek da bude čovjek samokritičan u tom pogledu, a da kad su u pitanju drugi, gleda da li su na većem stepenu od njega. Treće, da se trudi istinski spoznati Allaha Dželešanu. Jer Allah Dželešanu je i priznao u Kur'anu da su skrušeni i bogobojazni samo učeni. I sad ima nekoliko koje su vezane za namaz, to je znači posebno vi skrušenosti, rekli smo. Tu se navodi nekoliko stvari. Prvo, da se pripremi za namaz kao da je posljednji, što je teško. Ali uz pripremu određenu, uz Allahovu pomoć, moguće je ko ima želje i volje. Peto, ono to je spomenuo Ibn Kesir u svom tefsiru, da čovjek kada nastupi namaz, srcem se posvijeti isključivo namazu i ni na što drugo da ne misli. I to nije lahko, pogotovo nama koji ulećemo s ulice u safove. Znači, zbog toga kažu neki učenjaci da sunneti prije namaza i ostalo, taj period između ezana i kameta, nije samo propisan da bi se džemat sakupio, nego je propisan da ljudi koji dođu na džemat sjednu, klanjaju koju na filu, smire se, spomene Allaha Dželešanu, da bi mogli biti spremni i skrušeni za namaz. Dalje šesto ili sedmo, nije važno, razmišljanje o Kur'anu. I sedmo, prirodnost i neusiljenost. Znači da čovjek ne bude usiljen i da nešto na silu hoće, nego prirodno i uz Allahovu pomoć doći će. I neusiljenost. Koristi skrušenosti. Šta to čovjek dobija kada postigne skrušenost? Pod jedan, tjera šeitane od sebe. Znači tu ulazi i džinski dodir i sihir i ostalo sve, tjera od sebe ukoliko u njegovom srcu ima skrušenost i oni bježi od takvi. I što je čovjek skrušeniji, više od njega bježi. Drugo, visok položaj kod Allaha Dželešanu. Preneseno je naime od Abdullah ibn Mesuda, kako to bilježi Imam el-Veki u svom dijelu Az-Zuhd, da je rekao, ko bude skrušen i ponizan prema Allahu, on će ga uzdići na visoke stepene. Treće, uspjeh na oba svijeta. Četvrto, postiže lijepe osobine. Mi smo naveli dvije. Rekli smo da čovjek skrušenošću postiže da ne očekuje od ljudi neke posebne, neko posebno veličanje, poštivanje, ustajanje, ljubljenje ruku i tako dalje. A s druge strane, on vidi svako dobro koje ljudi učine njemu ili bilo kome drugom i priznaje to dobro i zahvaljuje na njemu. Peto, skrušenost u principu je srž srce robovanja. I postizanjem skrušenosti mi ispunjavamo osnovni princip robovanja. I šesto, djela urađena sa skrušenošću vrednija su od ostalih. Znači povećavamo vrijednost svojim djelima.
I na kraju ostalo nam je, kao ako Bog da, šlag na ovo sve što smo rekli, stanja učenih i pobožnih i skrušenost. Bilježi Imam Muslim, također Imam Buhari bilježi u sličnoj verziji, da je Abdullah ibn Mesud rekao jednom prilikom da mu je poslanik rekao da mu uči Kur'an. Pa je on se malo začudio i kaže njemu: zar ja da učim Kur'an tebi, a tebi je Kur'an objavljen? A onda mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ja volim slušati kada ga uči neko drugi. Pa kaže Abdullah ibn Mesud: učio sam suru An-Nisa sve dok nisam došao do ajeta: فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. A kakvo će stanje tek biti kada iz svakog ummeta dovedemo svjedoka, a dovedemo tebe kao svjedoka za ove, to je za tvoj ummet. I onda Blag Mesud kaže: poslanik mi je rekao dosta je, dosta je. I kada sam pogledao, vidio sam da se zalio suzama, da je poslanik sa sveme plakao. Ovo su nam zabilježili imami Buhari i Muslim. Već smo čuli predaju Abdullah ibn Mesuda koliko im je Allah džellešanu dao vremena od primanja Islama do objave ajeta u kojem se na neki način upozorava na taj problem skrušenosti srca. U vezi s tim ajetom postoji nekoliko događaja i kazivanja, čak nekoliko učenjaka pokajalo se kada je čulo taj ajet. To je onaj ajet koji smo rekli: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Zar nije vrijeme da srca vjernika postanu skrušena kad se Allah spomene? Pa je Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, kad bi učio taj ajet, govorio bi: jeste gospodaru naš, došlo je vrijeme. I onda bi plakao dok ne bi smočio cijelu bradu, a bila mu je povelika brada. Kurtubi kaže da je ovaj, u svom tefsiru, u tefsiru ovog ajeta, kaže da je ovaj ajet bio sebeb pokajanju Abdullaha ibn Mubareka. Jeste čuli za Abdullaha ibn Mubareka? Je li ima neko da nije čuo? Abdullaha ibn Mubarek je poznati učenjak Ali, mučenik imama Malika, koji je bio ajet Allahov na zemlji u vezi sa dobrim djelima i sa znanjem. I on se je pokajao zbog ovog ajeta. Isto tako Fudail ibn Iyad bio je učenjak u svom vremenu. Abdullah ibn Mubarek priča o svojoj teobi i kaže da je plaho volio svirat tamburu. I jedne noći u palminjaku oni sa društvom su bili i kaže da su tako jeli, pili i zaspali dokasno u noć. I šta se desilo? Kaže on: ustanem ja kasno u noć, uzmem tamburu i pođem svirat, ali neće nikako. Nešto ne ide i gotovo. A iznad mene, kaže, na stablu, na drvetu, došla neka ptica, pa je ona grakala, grakala, grakala. I ja tako, dok sam pokušavao da sviram, kad ja odjednom čujem ajet: elem je'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Zar nije vrijeme da se vjernicima srca skruše i da budu bogobojazna kad čuju spomen Allaha dželešanu? Kad se okrenem, kad ono ptica. Ptica mu proučila. Pazite, ja sam neke stvari, kad sam birao ove neke događaje, pokušao sam maksimalno da približim shvatanjima ovih ljudi danas, jer uistinu tih događaja koji su bili sa ljudima i kako su ljudi se odnosili prema skrušenosti ima nekad i čudnih, pa se bojim da neko neće reći nije to istina, to su izmišljene priče. Ali ovo su oni izabrani, što bi rekao, najbliži našim razumima danas. I kaže Abdullah ibn Mubarek, kažem: jeste, došlo je vrijeme. I slomim tamburu, probudim društvo i od tada je, kaže, počeo moj zuhd i moje traženje znanja i vjere. Znači, u tog trenutka. A Fudail ibn Iyad, to isto tako alim jedan, on je svašta radio dok prije teobe. Čak je bio kopljeni gusar, takozvani, to su oni što, kako se zove, oni što preseću na putovima i otima i drumski razbojnici. I on ti je bio među njima i poznat i tako dalje.
Ali desilo se da se on zaljubio u jednu ženu. I kad je počeo, dogovorio se s njom na sastanak jednu noć na ašikovanje i počeo preko ograde da se penje. I taman negdje kad je počeo da se penje, odnekle je čuo ajet, neko je učio, možda od komšija ili slično, elem jedni li ledina amenu en tahša kulubuhum lidikrima. Zar nije vrijeme da se vjernicima srca skruše kad se Allah spomeni? I to je njega strefilo u tom trenutku i on siđe s ograde i kaže vrijeme je gospodar moj. I vrati se nazad. I noć ga zatekne u jednoj, na jednoj ruševini i on zatekne putnike, tu prolazili putnici, a putnici nisu znali ko je on. I sad oni razgovaraju i oni sad govore, kaže, čuvajte se, ovdje ima Fudail ibn Iyad. On presreće putnike na putu, on sjedi s njim. I onda njemu dođe i kaže, pa zar sam ja do te mjere spao da se ljudi mene boje, muslimani na ovom, na ovim prostorima. I on njima kaže, ja sam Fudail ibn Iyad, slobodno idite, niko vam ništa neće. I otac se je pokajao i nije više nikad ušao u tako nešto. Čak u nekim rivajetima se spominje da se zavjetovo da će kao vi njegove teobe biti da će boraviti pored Kabe. Samo i da neće nigdje izlaziti osim kada mora. Jeste. A što se tiče Abdullah ibn Mubareka, kako je on posle toga bio pobožan i slično, u nekim rivajetima se spominje da kad bi on čitao hadise o skromnosti, o rakajku, o skrušenosti, o tim osjećanjima, da bi toliko plako isto ko kravu kad zakolješ, tako se spominje. Ako je nekad vidio kako se kolje krava, pa ono ima krkljanje, pa ovo, pa ono, on ne bi mogao od plaća uopšte da se razumije šta to govori čovjek. Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma jednom prilikom je učio ajet vejlul lil mutaffifin, teško li se onima koji zakidaju na vagi, na mjerenju i tako dalje. Pa na kraju se kaže, zar oni ne misle da će pred gospodara svjetova stati? Pa je tu stao, pa je ponovo ponavljao, pa je tu ponovo stao i na kraju se zagrcno srušio se i nije mogao nastaviti dalje učiti ajet. Također ima mnogo događaja i priča o ajetu u kojem Allah dželle šanuhu kaže: "Hasib alladine ishtarahu sayiat an yaj'alahum kalladine amanu wa amilus salihat." Zar misle oni koji rade loša djela da ćemo mi s njima postupati kao sa vjernicima i onima koji rade dobra djela? I tu ima mnogo tih kazivanja. Jedan od učenjaka Rabija ibn Huteim je ustao na noćni namaz, također proveo cijelu noć ponavljajući samo taj ajet. A Mesruk, to je jedan od tabijina koji je kao mali bio ukraden i zato se zove Mesruk. Mesruk znači ukraden. I ponovno su ga našli. Kaže, jednom prilikom sam bio u Mekki i jedan Mekelija mi dođe. I kaže, slušaj, evo ovdje na ovom mjestu sam vidio Temima Eddarija, ashaba Allahovog poslanika sam. Klanjao je cijelu noć i ponavljao samo jedan ajet kroz plač, ovaj što smo malo prije proučili. Zar misle oni koji rade grijehe da ćemo s njima postupiti kao sa onima koji vjeruju i rade dobra djela? Ibrahim al-Nahai, također učenik Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhum, kad god bi čuo ajeti da se ma'u šakat, kada se nebo rascijepi, jednostavno bi se streso i zagubio se. Isto da ga obuhvati neko stanje gdje se ne može snaći. Jedan od učenjaka Thabit al-Bunani, bolilo ga oko. I ode on doktoru u to vrijeme i kaže njemu u to vrijeme ljekar, ima lijek za to tvoje oko, ali moraš ispuniti jedan uslov. Kaže, šta? Kaže, ne smiješ plakati. Smetaju ti suze. A on njemu kaže, a šta će mi oko koje ne plače? Šta ima koristi od oka ako neće plakati? Kažu da je Jakub al-Hadrami toliko se zanese u namazu da su mu jednom prilikom dok je klanjao došli neki mafijaši i ukrali mu ogrtač sa leđa. I ljudi su ih ufatili i stavili mu ogrtač na leđa, a on to ništa nije znao.
Znači prije što ugrtačeno bilo, nije bilo rukava svakom kapom, nego ugrtačeno. I čovjek klanja, dođu ljudi, skinu mu, trka za njima, ufate i vrati ugrtač, ništa. Sav zaneseno namazom. Od Zainul Abidina se prenosi da je često znao prije abdesta problijediti, tresti se, pa su ga jednom prilikom pitali, a zašto to, zbog čega, a on bi im samo reci, pa zar vama nije jasno pred koga vi stajete sad? Zar vama nije jasno pred koga vi stajete sad? Toliko ovih još primjera ima, nećemo više duljiti, dobit ćete, ako Bog da, u pismenoj formi. Na kulu kao lihada, wa stakfirullahu, sallallahu ala nabina mahamda. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da brata nagradi za predavanja.